Ohridski prolog Svetog vladike Nikolaja. Prepodobni Jonik je veliki. Ovo veliko svetilo duhovno rodi se u selu Marikati u oblasti Vitinskoj od oca Miritrikija i majke Anastasije. Kao dečko beše čoban i novaca. Pasući ovce, on se često povlačio u samoću i povazdan ostajao na molitvi ogradivši stado svoje krsnim znamenjem da se ne bi udaljavalo i razilazilo. Potom bude uzet u vojsku gde pokaza čudo od hrabrosti, naročito u ratovima protiv Bugara. Posle vojničke službe Jonikije se povuče na Olimp Azijski gde se zamonaši i sav predade podvigu od koga ne odstupaše do duboke starosti i svoje smrti. Podvizavao se preko 50 godina i to na raznim mestima. Imao od Boga vrlo obilat dar čudotvorstva. Lečio sve bolesti i muke, izgonio demone, ukroćavao zverove, naročito imao vlast nad zmijama, prelazio je preko vode kao po suhu, bivao nevidljiv za ljude kada je to poželeo, proricao buduće događaje. Odlikovao se prevelikim smirenjem i krotošću. Po spoljašnjem izgledu beše kao div, krupan i silan. Uzimao je živa učešća u sudbi crkve Božje. U vreme ikonoborstva najpre se i on bio prelastio, no posle trgao i postao vatren pobornik poštovanja ikona. Imao je veliko prijateljstvo sa Metodijem, patrijarhom Carigradskim. Požive Jonikije 94 godine i upokoji se mirno u Gospodu 846. godine. Pre i posle smrti velik čudotvorac. Sveštenomučenici Nikandr, episkop Mirski i Jermej prezviter. Obojica rukopoloženi od apostola Tita. Odlikovahu se velikom revnošću u veri i velikim trudoljubljem u pridobivanju neznabožaca za Hrista Gospoda. Zbog toga behu optuženi nekome sudiji Livaniju koji ih stavi na ljuta istjazanja. Behu bijeni kamenjem i vučeni po kamenju. Tamnovahu i gladovahu i druge mnoge muke pretrpeše koje smrtan čovek ni jedan ne bi mogao pretrpeti bez naročite Božje pomoći. A njima se Gospod javljaše na razne načine i posla im angela svoga kada behu bačeni u peć ognjenu, te im angel rashladi oganj. Najzad behu od bezdušnih mučitelja živi u grobove sahranjeni i zemljom zatrpani. No uzalud ljudi ubijaju kad Gospod oživljuje i uzalud bezčeste koga Gospod proslavlja. Posluži narod Joanikije, narod i knjaza sa mnogo žara, pa se povuče od svega, svega, da služi slavi nebesnog cara. Veliki vojnik Joanikije, za veru svetu, za pravdu čistu, s plačem i trudom pola stoleća, on se moljaše, moljaše Hristu. Bogata slavni Joanikije, bogat, prebogat, silom nebesnom, borbu vođaše, psalme pojući, sa svakom silom mračnom, prelesnom, čudesan svetac Joanikije, čudesa mnoga, divna sotvori, imenom Hrista i silom krsta, demonske spletke moćno razori. Osveče Boži Joanikije, milosti našo u Hrista Boga, milosti za nas isprosi grešne, blagodat svetu Duha Svetoga. Milost je plod vere. Tamo gde ima prave vere, ima i prave milosti. Sveti Jonikije prohođaše jednom pored nekog ženskog manastira u kome među mnogim monahinjama behu i neka mati i kći. Navališe zli dusi s telesnim iskušenjem na mladu kćer
i rasplamteše bludnu pohotu njoj u tolikoj meri da ona htede otići iz manastira da se ude. Uzalud je majka savetovaše da ostane, ne hte ćerka ni da čuje. Kada majka vide svetog Joanikija, ona ga umoli da i on savetuje ćerku njenu da ne ide iz manastira i ne izlaže dušu svoju pogibelji. Joanikije prizva devicu i reče joj: kćeri, položi ruku tvoju na moje rame. Devica tako učini. Tada se svetitelj milosrdni pomoli Bogu u srcu da Bog izbavi devicu od iskušenja i da njena telesna strast pređe na njega. Tako se i dogodi. Devica se smiri potpuno i ostade u manastiru, a svetitelj Božiji ode svojim putem. No idući raspali se u njemu strast na pohod i sva mu krv zakipi kao u ognju. On poželi pre umreti nego li dati strasti na volju, pa ugledav neku veliku zmijurinu, pritrča joj da bi bio ujeden od nje i umrtljen. No zmija ga ne hte ujesti. On je poče dražiti da bi ga ujela, no čim dohvati do nje, zmija crče. U tom času i plamen pohote iščeze iz Joanikija. Da sozercavam javljanje Gospoda Pavlu u noćnoj utvari, Dela apostolska 18. glava, i to kako se Gospod javi Pavlu u Korintu u noćnoj utvari, kako mu reče da se ne boji, no da propoveda, jer veli: imam veliki narod u ovome gradu, kako Pavle posluša i osta tu godinu i po. Beseda o naslednicima carstva kroz Hrista Gospoda, kroz kojega i naslednici postasmo. Poslanica Efescima svetog apostola Pavla, 1. glava, 11. stih. Sve od Gospoda Isusa Hrista, sve kroz Gospoda Isusa Hrista, sve Gospodu Isusu Hristu. Mimo njega mi nemamo pravilne veze, ni normalnog opštenja, ni s Bogom, ni s ljudima, ni s drugim stvorenjima. On je glava naša, on je um naš. Kroz njega i naslednici postasmo. Čega naslednici? Carstva Božjega. Zašto se hrišćani često u Novom Zavetu nazivaju naslednicima? Nasleđe je skopčano uvek sa nečijom smrću. Treba jedan da umre da bi ga drugi nasledio. Hrišćani još u ovom životu postaju naslednici jer umire u njima stari čovek, a na njegovo mesto dolazi kao naslednik novi čovek. Onaj ko nadživljuje, onaj ko nasleđuje. Kada telo umre, duša ga nadživljuje. Duša dakle i nasleđuje sve ono što je čovek u telu sabrao, bilo dobra dela za spasenje, bilo zla dela za osudu. Kroz Gospoda Isusa Hrista nama se još otvori i ono nasleđe koje sam Gospod uživa, to jest besmrtno carstvo Božije. To carstvo nasledit ćemo onda kada ostavimo carstvo zemno. Kada umremo za zemlju, nasledit ćemo nebo. Kada raskinemo savez sa Satanom, bit ćemo sa naslednici Hristovi. O braćo moja, pomislite kakvo nas bogato nasljeđe čeka, da ga samo ne prodamo onako jeftino kao Isav svoje starešinstvo. O Gospode Isuse Hriste, Bože naš i Spasitelju naš, smiluj se na nas do kraja i spasi nas. Tebi slava i hvala vavek. Amin.